manifestacija na evropskom i švedskom nivou, ove godine tradicionalno po 15. put, po 15. godinu u Pirotu, pod pokraviteljstvom delegacije Evropske unije, ministarstva saobraćaja i stalne konferencije gradova i opština. Ovogodišnji slogan kampanje je krećimo se kvalitetnije, štedimo energiju. Dakle, kao i samog naziva kampanje, može se videti da je cilj manifestacije da se promovišu alternativni vidovi kretanja, pre svega pešačenje i biciklizam, a da se što više smanji upotreba putničkih motornih vozila kako bi na neki način uspeli da delujemo na očuvanje životne sredine. Svrha cele manifestacije je da se pozovu pre svega deca predškolskog uzrasta i osnovnoškolskog uzrasta, jer je to kategorija stanovništva sa kojima treba raditi i koji u tom periodu stiču znanja i stavove i navike, tako da oni od malih mogu se orijentišu ka, opet kažem, tim alternativnim vidovima kretanja, pre svega pešačenju i biciklizmu, što je za grad Pirot, za veličinu grada Pirota, optimalni način kretanja. Pa zvanični statistički podaci kažu da posljednjih nekoliko godina izuzetno povećan broj putničkih motornih vozila. U ovom trenutku ima preko 18.000 motornih vozila, dakle i putničkih automobila, autobusa, teretnih vozila. Samo putničkih automobila je preko 16.000, što je stvarno veliki broj za grad Pirot. Smo imali i projekat obeležavanja biciklističkih traka koji je nažalost posljednjih godina stavljen u neki drugi plan, ali mi se borimo za to neko očuvanje urbane mobilnosti, da se ti vidovi kretanja stave u prvi plan i da oni imaju prioritet, a da korišćenje putničkog vozila ima neku sekundarnu ulogu.